Valjevska policija je rasvjetlila 5 krađe i 2 teške krađe, uhapsivši 40-godišnjeg LJM i 39-godišnjeg MM iz našeg grada, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili ova krivična dela. Oni se sumnjiče da su u protekla 2 mjeseca na području našeg grada i stambeni zgrada krali bicikle, kao i da su provaljivali u podrum iz kojih su ukrali alat, električne mašine i pneumatike. Na ovaj način su, kako se sumnja, vlasnike oštetili za oko 200.000 dinara. Policija je kod osumnjičenih pronašla deo ukradenih stvari i vratila ih vlasnicima. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Valjevu, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužiocu.